Tačna brojka je 6780 ukupno vakcinisanih, znači skoro 7000, od toga vakcinisanih 3646 i revakcinisanih 3136, što je izvrstan rezultat. Mislim da na čitavom Kosovu ima negde oko 16000 vakcinisanih. Mi imamo polovinu od toga. Lekari posebno ističu da je u borbi protiv korone izuzetno važno da se vakcinišu mladi ljudi. Zadnjih mesec dana u našoj bolnici imamo mlađe ljude obolele od korone. I to jako, jako teška klinička slika. Od 30 pa do 50 godina sa visokim proticima kiselnika. Neki smo morali hitno da upućujemo za klinički centar Niš. Neki smo lečili ovde. Uglavnom, teška klinička slika, taj britanski soj, ta britanska vrsta koja daje tešku kliničku sliku, ima jači potencijal zaražavanja, brže se širi i tako dalje, međutim mi smo se spremili za to. Znači, jednim sinergističkim dejstvom, jednom zajedničkom akcijom zdravstvenog centra našeg i društvene zajednice, gde tu pominjem da je vaša televizija dala ogroman doprinos, mi smo doveli do toga da imamo ogroman broj vakcinisanih. Imamo mnogo manje pacijenata u bolnici, sad trenutno, rekao sam, 4, u odnosu na januar, februar, pa i na prošlu godinu. Imamo mnogo manje zaraženih. Mi smo juče testirali 4 pacijenta koji su imali simptome korona. Za pacijente sa Kosova koji imaju srpsko državljanstvo omogućeno je vakcinisanje, odnosno revakcinisanje u medicinskim centrima u Bujanovcu, Kuršumliji i Raški.